Futbaleri Indije su ostvarili zasluženu pobedu u meču sa ekipom Moravca. U prvom polovremenu su se zeleno-beli poprično mučili da stignu do gola gosta koji su igrali sasvim zatvorenu utakmicu orijentisani na brze kontranapade. Ta tvrđava gostiju je pala samo za desetak minuta u drugom delu utakmice. Prvo je Dimitrić načeo goste u 55. minutu golom iz neposredne blizine golmana gostiju Mitrovića. Dva prema nula je već bilo u 62. minutu. Posle kornera, Bjedov je loptu glavom zakucao u mrežu gosta. Tačku, onu rezultatsku na ovu utakmicu, je postavio opet mladi Dimitrić u 62. minutu. Ovog momka, kojeg od Milošte zovu Sekira, je u skladu sa svojim nadimkom i podsjećanjem na Gerd Millera nagovestio blistavu igračku karijeru. U utakmicama 17. kola su postignuti sljedeći rezultati. U Lazarevcu Kolubara radnih surdulica 1 prema 3. U Gornje Milanovcu Metalac Sloboda Užice 1 prema 1, u Indiji Indija Morava Sorion 3 prema 0, u Bačkoj Palanci Bačka Sloga Kraljevo 3 prema 0, u Ivanici Javor BSK Boča 2 prema 0, u Šapcu Mačva Bežanija 1 prema 1, u Beogradu Sinđelić Sloga Petrovac na Mlavi 3 prema 0 i u Užicu Jedinstvo Putevi Proleter 0 prema 0. Na tabeli, Radnik je prvi sa 36 bodova, na drugom mesto je Javor sa 34, Metalac je treći sa 33 osadna boda, Četvrti proletar 28 bodova, Peta, Sloga Petrovac na Mlavi, 27 bodova, Šesto, sedmo i osmo mesto, Indija, BSK i Bačka sa po 25 bodova, Deveto jedinstvo, Putevi, 21 bod, Deseto i jedanesto mesto, Sloboda i Kolubara, 20 bodova, 12. je Sinđelić sa 18 bodova, koliko ima i na 13. mestu Bežanija. 14. mesto Moravac Orion 17 bodova, 15. Mačva 16 i posljednje 16. mesto Sloga Kraljevo 12 osveni bodova.